Ministar bezbjednosti u savjetu ministara Nenad Nešić naveo je da je povišen nivo bezbjednosti ugroženosti predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika s obzirom na funkciju koju obavlja atmosferu napetosti i svojevrsnog linča koja je stvorena u javnosti, posebno nakon početka suđenja. Nešić je ovo naveo u odgovoru na pitanje poslanika SDS-a u predstavničkom domu parlamentarne skupštine BiH Darka Babalja, koje je postavio na prošloj sjednici ovog doma ko ugrožava bezbjednost predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Ministar bezbjednosti u savjetu ministara istakao da policijske agencije na osnovu raspoloživih informacija vrše bezbjednosti procjene ugroženosti štićenih lica. Podsjećamo da je osoba koja zastupa krajnje ekstremističke stavove i okuplja istomišljenike u okviru jedne stranke javno putem društvenih mreža upućivala prijetnje i slala svojevrsne poruke da se neki ljudi likvidiraju, navodi se u Nešićevom odgovoru. On je ukazao da policijske agencije imaju obavezu da međusobno surađuju, razmjenjuju informacije i saznanja o prijetnjama i mogućem ugrožavanju bilo kojeg građanina, a posebno ako je riječ o visokorangiranim zvaničnicima, te da u skladu sa tim preduzimaju mjere prevencije i zaštite od mogućih napada.